Lider ovog duela, u svakom trenutku glavni sudija Aleksandar Anđelić, ja upravo je on to i učinio, označio je početak, dakle, meča, finala kupa. Napadač 28 Nikola Tasić, 39 Đorđe Jovanović, 44 Luka Ilić i 61 najperspektivniji igrač ekipe Brodarca, koji je najviše napred u ovoj sezoni, mladi Dimitrije Tabaković, trener ekipe Ljubiša Ivić. Evo je šansa, vidim, evo je šansa za Radnički. Evo je šansa, evo je šansa. Da, to je bio broj 17, Nemanja Đokić, kapitan tima. Vidite gde je sada ovaj, Lekanić, desno. Odlično, odlično igraju, Ahmetović isto. Podseća me na ovoga Argentica, sad ide, ide iz Paris Saint-Germaina u Juventus. Di Marija, evo ga, Ahmetović, Ahmetović, da mi je odličan loptu, gledajte kako je pas. Ahmetović, odličan pas između linija i eto. Da, zakačio je golman Marić, da, da. Fenomenalna skener. Ahmetović, sjajno odigrano Simić, da. Evo lopte za Lekanića, Lekanić. Branković, Nuredini, ništa. Sjajno se odrađeno. Jeste, Ahmetović, lucidan. Marić, pa lopta za Đurića. Pa da Branković tamo pokrio dodavanje golmanu nazad. Opet lopta, katastrofa. Lopta. Evo lopta za Simića. Pa nam pas, dao si sebi gol. Simić. Da. Simić. Da, neverovatno, neverovatno. Evo sada dobre akcije, Miladinović, Miladinović, sjajno se slobodio Nedeljkovića. Mlade Lukić sada okliznuo, ali moglo bude puno opasnije. Upalite reflektor, kakav udarac! Stativa gol! 1-0! Mislim da je Tabaković, trojka, ta, ili Vitorović. Trojka bre, Vitorović bre, mislim vi, Vihor, da je Vitorović. Vitorović, Vihor. 1-0, kakav udarac. Kakav, ovo je engleski FA Cup. Engleski, Wembley, Wembley. Gori Wembley na Banovom brdu, gori Labudovo brdo, gori Petlovo brdo. Đokić. Lopta ka Brankoviću. Evo ga, evo ga on! Da će! Da je! Gol, gol, gol! 1-1! 1-1 Nedeljković sada. Nema beka, šta je ovo ljudi? Šta je? 1-1. Ma da sada vidim... E, pozvao sam ih obojicu. 1-1. Šta je ovo, oba leva beka? Evo ga, još jedan levi bek za Čukarički. Još jedan, još jedno pojačanje za Čukarički sledeće sezone. Da, da. Stojanović, Stojanović. Odličan je mali. Dobar, isto, Nedeljković. Ovo. Mitrović isto. Ovo je nezgodno, nezgodno. Nema potrebe za ovim, Mitroviću je palo. E, sada ovo nema potrebe ni za šta. Dobro, dobro, sve će biti u redu. Ovde najgore je prošao Đurišić, dobro će to biti. Sada bespotrebne ove scene, ne volimo da gledamo. Ovde Stojanović zaista nije bio kriv u smislu da je bilo namere. Ništa od izmene za sada. Napad Brodarca po levoj strani. Sačekat će Aničić i Popović. Mogu sad i prime gol. Da, da. Stojanović, udarac. Uš! Odličan udarac, ali... Odličan igrač, odlična zamena. Još minut ostalo regularnog dela. Aničić. Opa! Opa! Gol, gol, gol! Da li je to Rakić ili Koveć? Mislim da je Rakić sa brojem 15. 2-1, 90. minut. Mislim da je Rakić, on je skinuo dres. Drama, thriller, drama. Kakav preokret, da? Drama. Ovo je English time. Naravno, sad Radnički ne žuri. Završeno kup je, dakle, ekipi Radnički. Pa dobro, ako zaberemo prvo i drugo poluvreme, mislim da je Radnički zaslužio, onako, više je pokazao u ukupnom meču. Da. Kup Beograda seli se na Novi Beograd. Na Novi Beograd, da, da. Kup Beograda osvoje Novi Beograd. Novo Beograđani nose kup Beograda, trofej Beograda. Goran Spasojević uručuje pehar Kupa Fudbal Saveza grada Beograda Nemanji Đokiću. I to je to! Dakle, pehar Fudbalskog Saveza grada Beograda, osvajač Kupa za 2022. godinu u gradu Beogradu, na teritoriji Fudbalskog Saveza grada Beograda.
Radnički Novi Beograd najverovatnije od sledeće sezone i novi prvoligaš. Nadamo se da ste uživali.